povodom dana sećanja na romske žrtve genocida u Drugom svetskom ratu, koji se u Evropi obeležava 2. avgusta, Udruženje Roma Novi Bečej izdalo je saopštenje koje prenosimo u celosti. Na ovaj dan 1944. godine u gasnim komorama takozvanih ciganskih logora pogubljeno je 4300 Sinta i Roma. Ovaj datum je postao simbol za holokaust nacističke Nemačke nad preko 500.000 Sinta i Roma u okupiranoj Evropi. Prema odluci Evropskog parlamenta 2015. godine, 2. avgust je proglašen Evropskim danom sećanja, a od zemalja članica Evropske unije se još uvek traži da taj datum u svojim zemljama proglase danom sećanja na holokaust nad Sintima i Romima. Udruženje Roma Novi Bečej, koje kroz projekat Nemačke fondacije Sećanje, odgovornost i budućnost, podržava Rome i Romkinje žrtve holokausta, ovim putem se obraća javnosti, udruženjima i donosiocima odluka da se pomenuti zločini ne zaborave, zanemare i negiraju, jer su odlično tlo za razvijanje rasizma i diskriminacije prema Romima u svakodnevnom životu. Udruženje Roma Novi Bečej poziva institucije, posebno Ministarstvo obrazovanja, da se Romi kao žrtve genocida nađu u istorijskim podacima udžbenika i da se ojača dijalog o priznavanju žrtava i zajedničkom stradanju Srba, Roma i Jevreja tokom Drugog svetskog rata. Sećanje na Sinti i Rome, žrtve nacističkog genocida, je sastavni deo našeg identiteta, ujedinjen sa očekivanjem da žrtve u kojima Romi i Sinti žive, konačno nedvosmisleno i dugoročno osude anticiganizam, antisemitizam i rasizam. Sećamo se svih žrtava, stoji u saopštenju.